Petar Pešić, učenica 5.2. Samo da kažem kratko nešto o takvim. Ana Mateović, treće mesto na Republičkoj dopisnoj matematičkoj olimpijadi. Ninčić Miloš, drugo mesto na okružnom takmičenju. Đorđević Sofija, prvo mesto na okružnom takmičenju srpskog jezika i običke kulture. Janićijeva Anđela, drugo mesto na okružnom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture i treće mesto na okružnom takmičenju istorije. Srpskog jezika i jezičke kulture. Nešić Miljana, drugo mesto na okružnom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture. Vano Grubica, treće mesto na okružnom takmičenju iz matematike, treća nagrada na Misliši, učešće na okružnom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture i učešće na hipo takmičenju.